Dobar dan, ja sam Vedran Vinketa, dobrodošli u vinariju Vina Vinketa. Došli ste u vinariju koja je smještena u Nadinu, malom mjestu na putu između Zadara do Benkovca, svega 9 km od Benkovca. Najekološkije mjesto u Republici Hrvatskoj, Nadin zbog svojih nasada vinograda, čak 460 hektara vinograda, isto toliko otprilike i maslinovih stabala. Naša vinarija je kao vinarija osnovana 2020. godine. Preuzeo sam OPG, obiteljski OPG od svog oca Živka, koji je trenutno u mirovini, ali radnoj mirovini. Naša vinarija broji 11 etiketa ukupno. Od tih 11 etiketa imamo 6 crnih etiketa, 4 bijele i 1 roze. Ukupno naši vinogradi broje 11.500 loza, nešto više od 130 stabala maslina. Proizvodimo naravno svoje maslinovo ulje, isto tako svoje vino. Isto tako, iz naših vinograda dolaze 5 naših vina od 11 etiketa, a drugih 5 kupujemo od naših susjeda koji su isto kao i mi ekološki proizvođači grožđa, odnosno maslinovog ulja. U ove 4 godine smo postigli dosta velike uspjehe sa kvalitetom naših vina. Tako da su brojna naša vina nagrađivana vina na različitim manifestacijama u županiji i van županije, znači na nacionalnom nivou. Posjećujemo rado sve vinske izložbe na koje god možemo doći. Čak smo i imali jedno zapaženo izlaganje van Republike Hrvatske, znači u Sloveniji, u Ljubljani. I to nedavno. Imamo ovdje jednu jako lijepu malu vinariju u Nadinu, imamo u sklopu vinarije i kušaonicu, imamo unutarnji i vanjski dio, posjetitelji nas često nalaze ovdje na kućnom pragu, kako mi to kažemo. Ljudi vole zaviriti u unutrašnjost Ravnih Kotara, mi smo ovdje baš u srcu Ravnih Kotara. Na najvećoj točki Ravnih Kotara, to je znači Nadinska gradina, na 297 metara nadmorske visine. Naši vinogradi se uglavnom nalaze na Nadinskom blatu, koje je nekad bilo jezero koje je sušeno 1969. i na njemu su zasađeni veliki hektri vinograda, čak 460 hektara vinograda. Na toj poziciji, osim te pozicije, imamo i još neke druge. Sva naša vina, sva naša grožđa imaju stvarno poseban teroar, znači podloga na kojoj vinograd leži, odnosno raste, je specifična od svaka od tih pozicija. Uglavnom je to ilovača ili ilovača pomiješana sa pjeskuljom. Što se tiče posjetitelja, dolaze nam ljudi iz stvarno svih krajeva svijeta, to je jako pohvalno za nas, za jednu ovako jako malu vinariju obiteljsku. Ljudi se oduševe sa širokom lepezom proizvoda koje nudimo, znači osim vinskih etiketa, imamo i maslinovo ulje, čak podržavamo i lokalne proizvode od naših OPG-ovaca, tako da možete kod nas naći njihove proizvode. Nudimo degustacije, znači vođene degustacije sa vinima, isto tako nudimo i tradicionalnu hranu i naravno hladne plate. Evo nas ovdje, znači, u jednom od naših vinograda. Ovaj vinograd je specifičan po tome što je najbliži našoj vinariji. U njemu često radimo i degustacije u ovom predivnom masliniku koji je odmah nadomak vinograda i vamo s desne strane imamo i voćnjak. Što se tiče sorti koje imamo u našim vinogradima, to su od bijelih debit, autohtoni debit. Što se tiče crvenih sorti, plavina i grenaš crni.
Što se tiče radova u polju, odnosno u vinogradu ili masliniku ili voćnjaku, to sve radimo obiteljski. Najveći dio tereta podnosi otac, jer on je ipak još uvijek najbolji radnik i najvrijedniji. Iza toga, znači, mama i moja obitelj kao mlađa generacija koja to sve treba naslijediti.